Prema informacijama iz generalštaba general Aleksandar Sirski, započeo je premeštanje ukrajinskih brigada iz Zaporožja u Kursku oblast u pokušaju da zadrži zauzete pozicije i nastavi vojnu operaciju u tom regionu. Ovaj potez je od velikog strateškog značaja za Ukrajinu, budući da operacije u Kurskoj oblasti direktno utiču na dinamiku na terenu. Trenutno je druga etapa kontraofanzive privremeno zaustavljena, a dalji koraci će zavisiti od razvoja situacije u Kurskoj oblasti. Iako je pritisak na nuklearku u Zaporožju, jedan od glavnih ciljeva Sirski daje prioritet održavanju okupiranih teritorija u Rusiji na kritičnost tih položaja za dalji tok sukoba. Ukrajinska vojska je na pragu ili totalnog kolapsa ili ofanzive. Pritisnite subscribe ili prati.